Prvi korak je napravljen. Ambasador Danske Andreas Hougaard čuo je direktno od privrednika Nišavskog, Pirotskog i Topličkog kraja o potencijalima koju ima privreda ovog dela Srbije. Pirotski privrednici već imaju saradnju sa danskim kompanijama. U našem gradu, gradu Pirotu, posluje kompanija Tigar AD koja pravi gumenu obuću i veliki izvoznik od 2005. godine. Imaju saradnju sa danskom firmom Ilse Jakobsen, to je modni brend koji proizvodi modnu gumenu obuću. 60.000 pari se godišnje proizvede za ovog poznatog kupca. Pirotski kraj ima još potencijala, posebno u oblasti turizma i prehrambene industrije, tako da načelnica okruga očekuje da će privući danske privrednike. Sastanak o investicionim mogućnostima Južne Srbije održan je u Nišavskom okrugu. Ne sećam se kada sam bio u prostoriji sa tri gradonačelnika i toliko mnogo poslovnih ljudi. To je vrlo impresivno. Znam da imate klastere i ono na čemu ću se fokusirati je privatno-javno partnerstvo, u kojem može biti uključen veliki broj mladih ljudi sa dugoročnim efektima. Danska je već ulagala u jug Srbije, pokazalo se da je to bilo uspešno, bar kada su proizvođači sitnog voća u pitanju. Sada smo smatrali da Danska ima potencijala da i te kako pomogne našim ljudima i našim lokalnim samoupravama pa i gradskim opštinama, dakle svima onima koji su zainteresovani da sarađuju sa tom zemljom. Organizator okruglog stola je LEDIB, kuća klastera Niš. Smatraju da je nekoliko oblasti naročito perspektivno za izvoz i saradnju sa inopartnerima. Posebna je oblast i saradnje, znači jesu poljoprivreda i prerada hrane, zatim oblast energetske efikasnosti, metalska industrija, tekstil, međutim pojavljuje se znači i oblast obrazovanja. Okrugli sto deo je programa Trka za preduzetnički jug Srbije, koji podstiče preduzetničko zapošljavanje, internacionalizaciju poslovanja južnosrpskih firmi i stvaranje zadovoljnih ljudi na jugu Srbije i u regionu.